Radove na realizaciji najvećeg investicionog projekta do otvaranja novog objekta Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević obišao je državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave Bojan Stević i predstavnici rukovodstva gradske opštine Lazarevac i ove zdravstvene ustanove. Postojeći objekat Lazarevačkog doma zdravlja sagrađen je 1984. godine. Po prvi put se u njegovo održavanje ulaže 25 miliona dinara. Nabavkom opreme unapređen je i rad hitne službe, a pri kraju je izgradnja van bolničkog porodilišta, što je od kapitalnog značaja za našu opštinu. Ovo je prva velika investicija na ovom objektu Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević. Od kad je objekat stavljen u funkciju, posle 34 godine, celokupna zamena stolarije, to je od velikog značaja po pitanju vrednosti izvođenja radova koji su preko 25 miliona dinara. Sredstva je obezbedilo rukovodstvo gradske opštine Lazarevac preko Ministarstva privrede i Evropske investicione banke uz podršku grada Beograda. Ono što je značaj ove velike investicije sigurno je i za građane koji će ovde dolaziti da traže zdravstvenu zaštitu, ali i za radnike koji rade u ovom objektu Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević, ali sigurno i po pitanju energetske efikasnosti, čime se svi težimo. Samim time, rekonstrukcijom ovog objekta dobit ćemo sigurno dosta i na uštedi energetske efikasnosti. Što se tiče Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević, oni su dobili četvrti sanitet donaciju grada Beograda. Prethodna tri su bila i od grada Beograda i od Ministarstva zdravlja Vlade Republike Srbije i sigurno posebno da je ovo velika investicija, pogotovo da se vratim na stolariju posle izgradnje van bolničkog porodilišta. Nas očekuje vrlo brzo završetak i stavljanje u funkciju van bolničkog porodilišta, koje je posle 40 godina prvi objekat na teritoriji i grada Beograda i Republike kao namenski objekat koji se gradi. Sredstva su za celokupno opremanje obezbeđena preko Vlade Republike Srbije, Ministarstva zdravlja i Gradskog sekretarijata za zdravstvenu zaštitu i vrlo brzo očekujemo i to, taj završetak opremanja i otvaranje i stavljanje u funkciju van bolničkog porodilišta. Ono što je sigurno značajno za građane opštine Lazarevac, to je da jednostavno rukovodstvo gradske opštine Lazarevac dobro sarađuje sa gradom Beogradom i svim ministarstvima resornim u okviru Vlade Republike Srbije. Dosta sredstava dobijaju od resornih ministarstva preko pristupnih fondova i za, evo, vidimo, danas ovde vidimo i preko Ministarstva zdravlja što se tiče zdravstvene zaštite, ali sigurno i preko drugih ministarstava putem pristupnih fondova za uređenje i putne infrastrukture i vodovodne infrastrukture, što je dobar pokazatelj da se zaista teže da od Lazarevca, odnosno od opštine Lazarevac, napravi jedno uređenije, modernije mesto za život svih građana. Direktor Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević Jovan Milojević se zahvalio na podršci opštinskom i gradskom rukovodstvu kao i Vladi Republike Srbije i istakao značaj ovih investicija sa aspekta poboljšanja usluga korisnicima. Ja moram se zahvaliti da izrazim veliko zadovoljstvo svih zaposlenih i svih naših korisnika zbog toga što je zaista u zadnjih 4 godine uloženo dosta u zdravstvo na teritoriji opštine Lazarevac, što je, da kažem, negde opovrglo sve one sumnje koje su bile unazad nekoliko desetina godina, da će Lazarevac jednog dana biti napušteno mesto, rudarsko mesto koje je istrošeno i da neće ljudi moći da imaju ama baš nikakve uslove za život. Međutim, ono što se naprotiv desilo, a to je jedna ekspanzija ulaganja ne samo u zdravstveni, već i u ostale segmente života u našoj opštini, i ja se ovim putem zaista zahvaljujem u ime zaposlenih i u ime naših korisnika Ministarstvu privrede, gradu Beogradu i gradu, naravno, gradskoj opštini Lazarevac. Dakle, potekla ova ideja da se nakon više decenija, nakon konkretno 34 godine, ovaj objekat, da kažem, koji je bio u to vreme zaista jedan prestižan objekat u celoj Jugoslaviji bivšoj, sada na neki način adaptira, renovira i zahvaljujući ministarstvu, zahvaljujući donaciji Evropske investicione banke, grada Beograda i grada Lazarevca, smo danas ovde i imamo priliku da obiđemo radove na zameni stolarije, koja je zaista jedna ogromna investicija vredna preko 25 miliona dinara, a pomoći će da se podigne energetska efikasnost i da se u prostorijama Doma zdravlja pacijenti i osoblje osjećaju prijatnije, jer će temperatura tokom naročito zimskih meseci biti za nekoliko stepeni viša. Uz prethodnu godinu, kad smo isto donacijom grada Beograda dobili podstanicu za grejanje, zaista moram naglasiti da ovo je jedan kontinuitet ulaganja u zdravstvo.
To je zaista jedan izvrstan projekat koji je, da kažem, jedan kontinuitet većeg ulaganja koje je započeo idejom koja je stara više decenija, a to je da se konačno izmesti objekat porodilišta u novi, koji je sada pri kraju već što se tiče građevinskih radova, i mi smo na sreću, to moram sad naglasiti, obezbedili sredstva, grad Beograd je budžetom za ovu i narednu godinu obezbedio sredstva za opremanje. Tako da sad nas čekaju javne nabavke vezane za opremanje vanbolničkog porodilišta, koje ima trostruki značaj. Ja moram još jednom to naglasiti, nema značaj samo kao porodilište, gde će se naravno naše pacijentkinje porađati u boljim uslovima, naše trudnice, ima značaj zato što će kompletan dispanzer za žene biti u tom. Znači, ta osetljiva populacija naša mora biti izdvojena i imati svoj prostor gde će imati sva savjetovališta, i treća stvar, gde će se prostor koji sada zauzima vanbolničko porodilište privesti drugoj nameni, a to je zbrinjavanje najtežih pacijenata kojima naša opština, da kažem, pokazuje veliku brigu time što će im obezbediti prostor da se, da kažem, leče u nekim teškim stadijumima bolesti. Tako da, uz sve to moram naglasiti i donaciju grada Beograda koja se vidi tu iza nas, to je ovaj modern sanitet vredan oko 4.100.000 dinara kao donacija grada Beograda, gradskog sekretarijata za zdravstvo od prošlog meseca, i defibrilator koji je bitan za reanimaciju pacijenata koji je dobijen u maju mesecu. Znači, zaista jedna bogata aktivnost grada Beograda, gradske opštine Lazarevac, ministarstava, resornih ministarstava, i zaista ne mogu sakriti svoje zadovoljstvo, i mislim da su tog mišljenja i naši zaposleni, a i građani će osjetiti jednu vrstu boljitka u ovom i u narednom periodu. Predsjednik Skupštine gradske opštine Lazarevac Tomislav Rikanović je najavio nastavak saradnje lokalne zajednice sa Lazarevačkim domom zdravlja u cilju ispunjenja zajedničkog interesa, a to je poboljšanje uslova života i lečenja svih građana. Pre svega moram da izrazim zadovoljstvo što se mi danas nalazimo ovde u domu zdravlja dr. Đorđe Kovačević, ali sa druge strane da istaknem zahvalnost gradu Beogradu, gradskoj opštini Lazarevac i Ministarstvu zdravlja, kao i Evropskoj investicionoj banci, koja je takođe pomogla jednim delom da se posle dužeg niza godine jedna velika investicija u vrednosti od 25 miliona dinara uloži u dom zdravlja u Lazarevac. Mi ćemo i u narednom periodu kroz razne aktivnosti pokušati da podignemo nivo zdravstvene zaštite u Lazarevcu na jedan viši nivo, i zahvalio bih se takođe direktoru doma zdravlja koji je u prethodnih nekoliko godina pokazao i dokazao kvalitet u svom poslu koji radi na taj način, počeo od raznoraznih preventivnih pregleda pa do nekih drugih aktivnosti koje su i tekako povećali nivo zdravstvene zaštite na teritoriji naše opštine. Najznačajniji projekat u prethodnih 40 godina je svakako izgradnja vanbolničkog porodilišta. Projekat je u završnoj fazi. Grad Beograd je obezbedio i jedan deo sredstava za opremanje objekta. Do kraja godine može se očekivati nabavka kvalitetne nove opreme, ultrazvučnih aparata, ležaja, porođajnih i ginekoloških stolova. U novom objektu biće objedinjeno porodilište i dispanzer za žene.